Dobroveče, poštovani gledoci, vreme je za dnevnik televizije Infopuls. Gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković sa saradnicima, obišao je ulicu Blaža Jovanovića u kojoj su završeni radovi na asfaltiranju. U sklopu rekonstrukcije Kosovske ulice asfaltirana je i ova veoma važna saobraćajnica u prigradskom delu grada, koja je decenijama unazad bila neuređena. Pre dve godine ovde je najpre izgrađena kanalizaciona mreža u dužini od 207 metara, a vrednost investicije bila je oko 1,5 miliona dinara. Sada je izvršeno asfaltiranje u punom profilu ulice u dužini od 129 metara i širini 6 postavljenih ivičnjaka. Vrednost radova je oko 1,3 miliona dinara. Veoma je bilo važno infrastrukturno urediti ovu saobraćajnicu, jer na taj način ulica Kosovska zaštićena je od nanosa. Ovaj projekat inače realizovan je u okviru komunalnog programa za ovu godinu, rekao je gradonačelnik. Takođe, dodao je da će danas biti asfaltirana i ulica Skojevska u naselju Ćoška u dužini od 99 metara i širini 3 metra. Protestni skup u organizaciji Sindikata prosvetnih radnika Vranje održat će se u četvrtak 1. decembra od 12 časova ispred odeljenja Ministarstva prosvete u Vranju, najavljeno iz ovog sindikata. Reč je o lokaciji kod Novog doma kulture preko puta zgrade komiteta. Planirano je da protest počne obraćanjem predstavnika sindikata prisutnim medijima. Takođe, za taj dan zakazan je i štrajk, odnosno obustava nastave Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije u svim školskim članicama na teritoriji Srbije. Zahtevi protesta su stop nasilju u školama i početak pregovora o statusu službenog lica za sve zaposlene u obrazovanju, navodi se u pozivu za ovaj skup koji je potpisao predsednik sindikata u Vranju Dušan Mladenović. Carinici su u saradnji sa policijom 29. novembra 2022. godine na graničnom prelazu Preševo sprečili pokušaj krijumčarenja nepunih 32 kg marihuane skrivenih u jednom neprijavljenom kompresoru za vazduh. Droga je otkrivena na ulazu u Srbiju kada su carinici za detaljan pregled na mobilnom skeneru izdvojili kamion stranih registarskih oznaka. Kamionom je upravljao strani državljanin koji se iz Grčke uputio ka Nemačkoj prevozeći prijavljene masline, kartonsku ambalažu i delove za kamion. Carinici su odlučili da taj kamion detaljno pregledaju na skeneru, što se pokazalo kao dobra odluka jer je taj snimak otkrio da se u tovaru nalazi nešto sumnjivo. Odmah po otvaranju tovarnog dela kamiona bilo je jasno da se u njemu nalazi i neprijavljena roba jer se već na prvi pogled video veliki kompresor koji se koristi u radionicama koji pritom nije bio prijavljen u priloženoj dokumentaciji. Demontažom pomenutog kompresora za vazduh, čija je unutrašnjost velika, potvrđeno je da je on u potpunosti ispunjen paketima marihuane, teškim čak 31,65 kg. Otkrivena droga, kompresor, kamion i vozač predati su policiji u dalju nadležnost. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirano je 226 osoba sa teritorije našeg okruga. Analize pokazuju da su 4 lica pozitivne na koronavirus, od toga 3 lica su iz Vranja, a 1 lice iz Vladičinog Hana. Inače, u ostalim opštinama okruga nije bilo novih slučajeva zaražavanja COVID-19. Na repertoaru pozorišta Bore Stanković u nedelju 4. decembra od 12 časova predstava za decu Tri praseta u režiji Bojana Jovanovića i izvođenju glumaca Vranjskog teatra. Što se tiče bioskopskog repertoara, i ove subote 3. decembra biće prikazana dva filma. Za mališane u terminu od 12 časova je animirani film Kašej, Kradljevac nevesti. Istog dana u večernjim satima od 18.21 je film Vera, inspirisan istinitom pričom o Veri Pešić, špijunki iz vremena Drugog svetskog rata, koju su neki nazivali Srpska Mata Hari. Karte za pozorišne i bioskopske programe mogu se kupiti na bilateralnici pozorišta.
Sutra prognoza vremena kaže mestimično sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom, u nižim predelima istočne i južne Srbije mešovite padavine, dakle kiša, susnežica i sneg. Vetar slab i umeren, najniža temperatura od 2 do 4, a najviša dnevna od 3 do 6 stepeni. Inače, iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju da učesnici u saobraćaju budu posebno oprezni prilikom vožnje i da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu, jer se prema upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda u četvrtak 1. decembra očekuje lokalna pojava ledene kiše u brdsko-planinskim predelima istočne i jugoistočne Srbije. Vozačima savjetujemo da voze pažljivo, poštuju ograničenja brzine, kao i da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. Savjetujemo da svi učesnici u saobraćaju, zbog svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju, poštuju saobraćajne propise i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. Ovim informacijama završavamo večerašnje izdanje Dnevnika. Ostanite i dalje uz program televizije Infopuls. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.